Bili smo tri ambulante. Ja sam jutros poranio, od 6 sati je red u kliničkom centru Vojvodine. Znači, oni su već u 8 sati imali 90 ljudi. Da. Mi smo napravili malo dispenziju po bolnici da ne bude gužva, gužva iritira, ali ne može. Kažemo da je mnogo veći gužva, znači bolnica je u saradnji sa domom zdravlja na prostoru bolnice, realizuje preglede planirane od strane Ministarstva zdravlja, znači radimo ginekološke preglede, ultrazvuk stomaka, pregled urologa i laboratorijsku analizu PSA. Znači, cilj ovih pregleda je otkrivanje bolesti u nekom ranom stadijumu, kako bi lečenje bilo uspešnije, efikasnije. Moramo da kažemo da je odziv sjajan, znači prošli put smo imali 119 pacijenata na odziv, danas već do 10 časova je ta brojka prešla 100. Tako da aktivirali smo dodatne ambulante, tako da sada rade 2 ili 3 ginekološke ambulante, 2 ultrazvuka, urađeno već preko 45 analiza prostate specifičnog antigena, PSA, tako da odziv je sjajan, kar je radi svoj deo posla. Druga akcija preventivnih pregleda na celoj teritoriji Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine, uključeno preko 120 zdravstvenih ustanova. Tema ili da kažemo obim pregleda kojim smo obuhvatili građanstvo jeste ultrazvučni pregled abdomena, ginekološki pregled i urološki pregledi sa kontrolom PSA antigena. Ja sam jutros rano poranio, pošto evo dobio sam nadležnost da obiđem zdravstvene ustanove koje su organizovali ove preglede u autonomnoj pokrajini Vojvodina. Jutros su već formirani redovi od 6 sati u kliničkom centru Vojvodine, tako da tu imamo izuzetno veliki priliv građanstva, ali moram priznati da su izuzetno dobro organizovani, da veliki broj ambulanti radi. Takav sličan primer video sam danas i u Vrbasu, u Domu zdravlja Vrbas. Evo sad sam iz Subotice, iz Doma zdravlja i opšte bolnice u Subotici, gde je takođe organizacija izuzetno dobra i ono što je, da kažemo, fascinantno, a to je izuzetno veliki odziv građana za ove preventivne preglede. Željena nam je kroz ove preglede, preventivne preglede, da utičemo na poboljšanje medicinske kulture prvo naših stanovnika, a samim tim da pokušamo da prevencijom smanjimo incidencu upravo onih obolenja sa kojima je Srbija opterećena, to su maligna obolenja i kardiovaskularna obolenja. Ovo je druga akcija, planiramo za mesec dana novu akciju sa sasvim novim programom pregleda, potom će se verovatno određeni broj pregleda ponavljati, jer evo i današnji dan pokazuje koliko je veliko interesovanje, naročito za ultrazvučni pregled